Ovo su vesti televizije 4S, ja sam Bratislav Lekić i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili današnji dan. U ulici Rade Žunić počeli radovi na postavljanju LED osvetljenja. Na teritoriji Jablaničkog okruga opada broj novoobolelih od koronavirusa. Odbojkašice iz Lebana pobednice među okružnog takmičenja u kategoriji pionirki. U ulici Rade Žunić počeli radovi na postavljanju LED osvetljenja. Vrednost ugovorenih radova je 11,78 miliona dinara. Sredstva za realizaciju radova iz ugovora obezbedio je grad Leskovac. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović obišao je pomenute radove i tom prilikom istakao da se LED osvetljenjem ostvaruju ogromne uštede u potrošnji električne energije, a sa druge strane grad izgleda mnogo lepše i modernije, dok će se i bezbednost svih učesnika u saobraćaju podići na mnogo viši nivo, što je naš zajednički cilj. S obzirom na to da se radi o državnom putu, rešenje o građevinskoj dozvoli je izdalo Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i na to smo čekali da bi danas počeli sa radovima. Nakon završenih radova na rekonstrukciji vodovodne mreže u 2020. godini, gde smo investirali 20,4 miliona dinara i sada izgradnjom uličnog osvetljenja, stvorit će se uslovi da javno preduzeće Putevi Srbije izgrade i trotoare i rehabilituju kolovoz u ovoj ulici koja se poklapa sa trasom državnog puta, što je i bio dogovor. LED osvetljenje ostvaruje ogromne uštede u potrošnji električne energije, s druge strane grad izgleda mnogo lepše, modernije, dok će se bezbednost svih učesnika u saobraćaju podići na mnogo viši nivo, što je naš zajednički cilj. S obzirom to da se radi o državnom putu, rešenje o građevinskoj dozvoli izdalo je Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i na to smo čekali da bi evo danas zvanično mogli da otpočnemo sa radovima. Nakon završetka radova na rekonstrukciji vodovodne mreže koju smo radili prošle godine, znači u 2020. godini, gde smo investirali preko 20, odnosno tačno 20,4 miliona dinara, sada izgradnjom uličnog osvetljenja stvorit će se uslovi, a to nam je bio cilj i to je bio dogovor, da kasnije javno preduzeće Putevi Srbije izgrade trotoare i rehabilituju kolovoz u ovoj ulici koja se upravo poklapa sa trasom državnog puta. U našem gradu je urađeno mnogo, ali ispunjavamo zacrtane ciljeve, postavljamo nove, značajnije, jer sam siguran da kao i uvijek do sada, svakim danom, svakog narednog meseca, svake godine možemo mnogo više i bolje. Novica Nikolić, direktor javnog preduzeća Urbanizam i izgradnja, rekao je da je kroz ugovor planirana demontaža postojećih stubova, isporuka i ugradnja novih, kao i ugradnja svetiljki sa izvorom svetlosti. Kroz ovaj ugovor biće urađena demontaža postojećih stubova, isporuka i ugradnja novih metalnih stubova, zatim ugradnja svetiljki sa LED izvorom svetlosti 63 komada, biće urađeno napajanje, odnosno polaganje novih kablova u dužini od oko 1600 metara do svakog stuba kao i do trafostanice, odnosno do razvodnog ormana. Takođe uradit ćemo demontažu postojećih kablova koji ometaju novu planiranu mrežu. Kao što je gradonačelnik napomenuo, rok je 60 dana i mislim da će ovi radovi biti završeni u roku. Izvođač radova je firma Lux iz Leskovca, a rok za izvođenje je 60 kalendarskih dana. Akcija uređenja javnih površina nastavljena je i tokom ovog vikenda. Odeljenje za zaštitu životne sredine u saradnji sa javnokomunalnim preduzećem Komunalac, odeljenjem komunalne milicije i kompanijom PVV i ove subote je sprovelo tradicionalnu akciju uređenja javne površine. Lokacija koja se uređivala danas je prostor u ulici Đorđa Stamenković, odnosno ulaz u grad iz pravca naselja Bobište. Današnja akcija podrazumevala je uklanjanje niskog i visokog rastinja, čišćenje prostora, pranje ulica, a radnici
Radnici javno-komunalnog preduzeća Komunalac proveli su i radove na obeležavanju horizontalne signalizacije. U ime meštana tog kraja obratio se Miloš Ćirić, načelnik Jablaničkog upravnog okruga, koji je ukazao na važnost zaštite životne sredine i apelovao da se otpad odlaže na mestima koja su za to propisana. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović juče se sastao sa vlasnicima kompanija Gomex i Biomelem. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović je juče u arheološkom nalazištu Viminacijum primio nagradu kapetan Miša Anastasijević za izvanredan doprinos razvoju i prosperitetu Srbije. Ovom događaju su prisustvovali eminentni lekari, naučnici, privrednici, državnici. Među njima su se našli i vlasnik firme Gomex Goran Knežević i vlasnik kompanije Biomelen Zoran Ilić, sa kojima je gradonačelnik razgovarao o privrednim potencijalima grada Leskovca, investicijama i infrastrukturi. Bilo je reči i o saradnji grada Leskovca sa NALED-om, s obzirom da gospodin Knežević i gradonačelnik Cvetanović vrše funkcije članova upravnog odbora ove organizacije, koje je grad Leskovac 4 puta proglasila gradom sa povoljnim poslovnim okruženjem. Ovi privrednici pohvalili su činjenicu da je grad na Veternici u poslednjem procesu resertifikacije ostvario maksimalni rezultat od 100% u čak 6 od 10 kriterijuma, odnosno ukupno 96,33% ispunjenosti svih kriterijumima koji svedoče o dobrim uslovima poslovanja, smanjenju nezaposlenosti i povećanju standarda života građana. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović juče je razgovarao sa čuvenim psihologom Henzelom. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović juče je na svečanoj dodeli priznanja kapetan Miša Anastasijević, koje je upriličeno u arheološkom nalazištu Viminacijum, proglašen laureatom u kategoriji za vanredni doprinos razvoju i prosperitetu naše zemlje. Jedan od dobitnika ove prestižne nagrade, dr. Rudolf Henzel, veliki prijatelj Srba i Srbije, doktor pedagoških nauka i diplomirani psiholog, razgovarao je sa gradonačelnikom Leskovca o uticaju pandemije virusa korona na obrazovno-vaspitni rad, prilagođavanju sistema obrazovanja na novonastalu situaciju, ali i razvoju grada Leskovca i čitave Srbije. Dr. Henzel je ovom prilikom gradonačelniku poklonio primerak svoje najnovije knjige izdate u Srbiji. Na teritoriji Jablaničkog okruga opada broj novoobolelih od koronavirusa. U posljednja 24 sata od 173 rezultata, od čega za grad Leskovac 104, 34 je sa pozitivnim nalazom. Još 17 novozaraženih je u Leskovcu, 11 u Vlasotincu i po 3 u Lebanu i Bojniku. Struktura 11 zaposlenih lica, isto toliko nezaposlenih i 12 penzionera. Trenutno se iz laboratorija čeka 90 rezultata. Aktivisti Srpske napredne stranke danas obeležili Međunarodni dan Crvenog krsta. Danas je Svetski dan Crvenog krsta, koji se obeležava na dan kada je rođen Henri Dinan, osnivač jednog od najmasovnijih i najstarijih humanitarnih pokreta. Aktivisti gradskog odbora Srpske napredne stranke u Leskovcu obeležili su današnji dan posetom izbegličkih porodica koje žive u Leskovcu i Drčevcu i uručenjem paketa sa namirnicama i slatkišima. Aktivisti SNS-a razgovarali su sa članovima posećenih porodica i ponudili im svaku vrstu pomoći. Ovom posetom pokazali su da tokom čitave godine mogu da računaju na humanost i odgovornost ove stranke, odnosno njenih članova. Ovom prilikom aktivisti SNS-a su ukazali na važnost očuvanja zdravlja i preneli apel predsjednika gradskog odbora SNS-a u Leskovcu Gorana Cvetanovića o velikom značaju imunizacije za čitavo stanovništvo. U Leskovcu danas Srpski pokret Dveri upriličio je šetnju pod nazivom Od porodice do porodice.
Kako je kazao predsjednik Srpskog pokreta Dveri Boško Obradović, ova porodična šetnja je krenula iz Leskovca neslučajno, jer kako je rekao, Leskovac je grad pun energije koja može biti pokretač promjene postojećeg sistema. Obradović je istakao da je cilj Srpskog pokreta Dveri promjena ne samo vlasti, već i korumpiranog sistema uz podršku domaćoj privredi, poljoprivredi, ekologiji i posebno porodici koja je u savremenom neoliberalnom kapitalizmu devastirana. Suštinske promjene podrazumevaju ilustraciju svih bivših političara i ne uključuju povratak ni na sistem koji je bio dominantan do 2012. a ni na sadašnji. I nismo mi danas samo materijalno gladni i osiromašeni. Mi smo gladni pravde i mi želimo prave i suštinske političke promjene i promjenu sistema. Hvala vam što ste vi danas izabrali i podržali da budete prvi grad u Srbiji u kome ćemo organizovati porodičnu šetnju, da budete prvi grad u Srbiji iz koga kreće predizborna kampanja Srpskog pokreta Dveri od porodice do porodice i potpuno sam uveren, kao što sam vam i na početku rekao, da u Leskovcu postoji velika opoziciona energija i da će ovo biti jedan od prvih gradova u Srbiji u kome će ova vlast biti smenjena i iz koga će krenuti političke promjene sa juga Srbije. Zato sam danas ovdje, ne da vi podržite mene, nego da ja podržim vas. Ovim skupom i porodičnom šetnjom ujedno je ova politička stranka započela predizbornu kampanju koja će se odvijati uz moto Od porodice do porodice. Sljedeća šetnja najavljena je u Lebanu u ponedjeljak 10. maja, a njen finalni deo održat će se u Beogradu ispred Narodne skupštine u 15 sati. Kako je zaključio Obradović, na svim ovim skupovima ukazat će se na vrednost porodice koja je temelj društva i ujedno bit će izražen protest namjeri da se zakonski legalizuje istopolna zajednica. Odbojkašice iz Lebana pobednice su međuopštinskog takmičenja u kategoriji pionirki. Minulog ponedjeljka u Lebanu je odigran finalni turnir Međuokružnog saveza Leskovac u kategoriji pionirki odbojkašice rođenih nakon 2006. godine, a na kojoj su učešće kroz ligaški deo obezbedile ekipe Panda iz Vranja, Surdulica, Leskovac 98 iz Leskovca i domaćin Radan. Nakon uzbudljivih i neizvesnih utakmica na kraju su domaće odbojkašice u finalu savladale Leskovac 98 rezultatom 3-2 u setovima. Ovo je jedan od najvećih uspeha u istoriji našeg kluba. Kao predstavnici Južne Srbije, naš klub će se na državnom prvenstvu od 14. do 16. maja na Ubu takmičiti sa najboljim srpskim pionirskim ekipama i to će biti odličan turnir da se naše devojke oprobaju u najjačoj konkurenciji. Mogu da kažem da će sve troškove trodnevnog boravka na Ubu finansirati lokalna samouprava i ja ovim putem zahvaljujem na podršci, kazao je Dragan Cvetković, trener od bojkaškog kluba Radan. Ove godine je na naplatu stigao sav trud i odricanje koje su devojke i muškarci uložili. Moram da istaknem da su seniori također ove godine dominantno u samo jedan izgubljeni set osvojili prvenstvo. Prvenstvo Međuokružne lige Leskovac je osvojeno i plasirali smo se u viši rang takmičenja. Trenutno odbojkaški klub Radan ima formiranih 6 selekcija sa preko 180 rodece. Od skoro je počela sa radom i selekcije kluba u Bošnjacu koja je realizovana uz pomoć odbojkaškog saveza Srbije i generalnog sekretara gospodina Ivana Kneževića. Još jednom hvala rukovodstvu saveza, rekao je predsjednik kluba Miodrag Živković za portal Infocentar Jug. Pred nama je period promenljivog vremena, opširnije u vremenskoj prognozi. Sutra će biti pretežno sunčano i toplije vreme, vetar slab i umeren, a jugoistočnog pravca. Najniža temperatura od 2 do 9, najviša dnevno 22 do 26 stepeni. U ponedeljak nas očekuje oblačno i malo svežije vreme, u većini mesta suvo, ponegde kratkotrajna kiša. Vetar slab, severni i severoistočni. Najniža temperatura od 8 do 12, najviša dnevno od 17 na severu do 23 stepena na jugu zemlje.
Na kraju vesti još jednom da se podsjetimo na najvažnije događaje dana. U ulici Rade Žunić počeli radovi na postavljanju LED osvetljenja. Na teritoriji Jablaničkog okruga opada broj novoobolelih od koronavirusa. Odbojkašice iz Labana pobednice međuokružnog takmičenja u kategoriji pionirki. Pratili ste vesti Televizije 4S, hvala na pažnji i prijatno večer.